Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije po nalogu Posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu uhapsili su M.O. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo pronevera u obavljanju privredne delatnosti i B.O. koji se tereti za proneveru u obavljanju privredne delatnosti u pomaganju. Sumnja se da je M.O. kao zaposlena u jednom privrednom društvu iz Beograda, ispostava u Staroj Pazovi, od 2018. do 2020. godine sačinjavala fiktivne otpremnice da je drvene palete koje su joj bile poverene u radu vraćala dobavljačima, što nije uradila, već ih je prodavala preduzeću za otkup stare ambalaže. Na taj način ona je, kako se sumnja, protivpravno prisvojila 42.925.680 dinara, oštetivši za isti iznos firme u kojoj je radila. Osumnjičeni B.O. tereti se da je pomagao M.O. u izvršenju krivičnog dela na taj način što je organizovao prevoz paleta, a potom ih prodavao, iako je znao da su u vlasništvu oštećenog privrednog društva. Osumnjičanima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručiće sutra odlikovanja kapetanu Nenadu Đuriću, suspendovanom direktoru regionalnog direktorata policije Mitrovica Sever na Kosovu i Metohiji i kapetanu Aleksandru Filipoviću koji je bio na dužnosti šefa regionalne operative direktorata policije Mitrovica Sever. Vučić će Đuriću uručiti orden Zasluga za odbranu i bezbednost prvog stepena koji se dodeljuje za nadprosečno, uzorno i časno izvršavanje dužnosti i zadatka u oblastima odbrane i bezbednosti. Kapetanu Filipoviću predsednik će uručiti zlatnu medalju za hrabrost Miloš Obilić, koja se dodeljuje za dela u kojima je do izražaja došla lična hrabrost. Ministar odbrane Miloš Vučević izjavio je danas da će se Srbi vratiti u institucije na severu Kosova i Metohije kad Priština počne da ispunjava svoje obaveze i briselski sporazum počne da se poštuje. On smatra da su Srbi reagovali demokratski i dostojanstveno, ali da je na neki način taj čin iznuđen u kontekstu odluka Prištine i da su ljudi na Kosovu i Metohiji zabrinuti i odgovorni. Što se tiče preregistracije vozila sa srpskim tablicama, Vučević ističe situaciju paradoksa i smatra da je srpska strana postavljena u nemoguću situaciju. Od 10. decembra u Srbiji će biti omogućena vantelesna oplodnja i doniranim reproduktivnim ćelijama uvezenim iz inostranstva. Srbija u ovom trenutku ima sklopljen ugovor sa Bankom reproduktivnih ćelija iz Španije, ali će se broj banaka u narednom periodu povećavati. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić objasnila je ko će imati pravo da o trošku države obavi taj postupak. Navela je da većina zemalja plaća samo deo postupka, kao i da je Srbija jedna od retkih zemalja koja plaća čitavu proceduru. U okviru programa obeležavanja Dana prosvetnih radnika, učenici Staropazovačke gimnazije Branko Radičević su na jedan dan preuzeli posao profesora, a profesori, oni su se ponovo našli u školskim klupama. Zamena uloga u školi podstakla je učeničku kreativnost i potvrdila da gimnazijalci uglavnom vole ovakav način rada. Bila je ovo dobra prilika da se učenici i profesori još bolje razumeju. Dan prosvetnih radnika, inače dan rođenja Vuka Stefanovića Karadžića, obeležen je radno, a ovo nije bio prvi put da učenici Staropazovačke gimnazije preuzimaju uloge profesora i jedan od najvažnijih poslova na svetu, bar na nekoliko sati. Sve je više slučajeva odraslih i starih lica, lica sa invaliditetom ili sa smetnjama u razvoju o kojima nema ko da brine. Kada su prihvatilišta prepuna, jedino je rešenje porodični smeštaj, odnosno hraniteljske porodice za odrasle. Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi prednjači po primjenu ove vrste usluge i organizovao je obuku za profesionalce iz drugih centara za socijalni rad. Obuci su prisustvovali profesionalci iz brojnih lokalnih samouprava,
samouprava Pančeva, Alibunara, Inđije, Pećinaca, Rume, Sremske Mitrovice i Šapca, kao i nekoliko pojedinaca i volontera. Ova obuka donosi maksimalnih 15 bodova za obnovu licence u socijalnoj zaštiti, odnosno može da bude preduslov za podnošenje zahteva za osnovnu licencu. Srpska pravoslavna crkva slavi dan svetog velikomučenika Dimitrija, koji je u narodu poznatiji kao Mitrovdan. Ovaj datum se u narodu označava i kao hajdučki rastanak i doba godine kada počinje zima. U srpskom narodu Mitrovdan je jedna od većih slava, krsno ime nekih esnafa i dan održavanja zavetine u mnogim mestima. Narodna verovanja kažu da uoči Mitrovdana i Đurđevdana treba da je svako kod svoje kuće, jer ko tada ne bude u svome domu, taj će preko cele godine noćivati po tuđim kućama. Ovo se ujedno smatra i najvažnijim mitrovdanskim običajem. Prema najavama iz EPS-a, u sredu 9. novembra od 9 do 10.30 časova bez struje će ostati sledeće ulice u Staroj Pazovi. Omladinska od početka do početka ulice Svetozara Markovića, zatim ulica Svetozara Markovića od brojeva 38 i 67 do kraja ulice, Save Kovačevića, Vojvode Mišića, Despota Stefana Lazarevića od brojeva 70 i 75 do kraja ulice. Odbojkašice Jedinstva odigraće sutra utakmicu petog kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije na svom terenu sa ekipom UBA od 18 časova. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca će takođe sutra na svom terenu ugostiti ekipu Tenta iz Obrenovca, a meč će početi u 20 časova i 30 minuta. 3. decembra u hotelu River Inn u Starim Banovcima biće održan šahovski festival budućih šampiona 2022. Takmičiće se dečaci i devojčice u četiri starosne grupe, 2013. godište i mlađi, zatim 2011. i mlađi, 2009. i mlađi i od 2005. do 2008. godišta. Šahovski festival organizuje opština Stara Pazova uz podršku Šahovskog saveza Srbije i Šahovskog saveza Vojvodine. Turnir se rejtinguje kod FIDE. Svi učesnici su oslobođeni plaćanja upisnine, organizator obezbeđuje garniture i šahovske satove. S obzirom da je broj učesnika ograničen, zainteresovani se mogu registrovati putem mail adrese a.mić76@gmail.com ili na telefon putem Vibera ili SMS poruke na broj 069-623-638. Kontakt osoba je Aleksandar Mić. Rok za registraciju je četvrtak, 1. decembar 2022. godine. Sutra ujutru u nizijama i pokotlinama i duž rečnih tokova magla. Tokom dana se očekuje pretežno sunčano i toplije vreme, vetar slab do umeren u košavskom području, povremeno i jak jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 9, najviša dnevna od 15 do 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.